Putnička agencija i autoškola ISO Komerc Cazin. Osnovana davne 1985. godine i jedna od najstarijih firmi svoje branše u regionu, firma ISO Komerc iz Cazina drži lidersku poziciju u prevozu putnika i turizmu. Od samog osnivanja ova firma je počela poslovati po zaista visokim standardima koji su se zadržali sve do danas. ISO Komerc je porodična firma u kojoj se posao prenosi sa generacije na generaciju. Poslovanje ove firme može se podijeliti u više segmenata. Prvi segment je prevoz putnika u linijskom i vanlinijskom saobraćaju. Drugi segment je poslovanje putničke agencije, a treći obuka vozača, to jest autoškola. ISO Komerc je firma koja se razvijala onako kako su to zahtijevale tržišne prilike u okruženju. Tokom svog postojanja i rada velika sredstva su uložena u proširenje posla. Non stop su praćena dostignuća iz oblasti prevozništva i turizma i uvijek je nastojano da se održi konkurentnost posla. Danas je ISO Komerc moderno koncipirana firma koja posjeduje sve potrebne resurse za kvalitetno obavljanje djelatnosti, počev od posjedovanja vozila novije generacije, zatim vozača profesionalaca, a veoma visok nivo poslovnosti omogućuje ovoj firmi i da postigne visok tržišni rejting, a i mogućnost da bude uvijek korak dva ispred konkurencije. Što se tiče linijskog prevoza, firma ISO Komerc vrši prevoz putnika na općini Cazin i uvijek se trudi da bude siguran oslonac građanima, a i đacima i da uvijek svoje putnike preveze brzo, sigurno i na vrijeme, bez obzira na vremenske prilike. Firma ISO Komerc u svom sastavu ima i putničku agenciju koja je jedna od najpoznatijih u regionu. Ova agencija uvijek nudi najveći izbor ljetnih i zimskih aranžmana te svake godine organizuje ljetovanja na poznate destinacije Jadranskog mora, to jest Hrvatskog i Crnogorskog primorja, a također ima aranžmane za Tursku i Albaniju. Što se tiče zimskog perioda, putnička agencija ISO Komerc organizuje odlaske na zimovanja. Osim toga, ova turistička, to jest putnička agencija također organizuje shopping ture u poznate evropske metropole kao što su Beč, Istanbul, Venecija i druge, a organizuje i putovanja povodom nekih praznika kao što su 8. mart, Nova godina i slično, a vrši usluge prevoza sportistima, đačke izlete, ekskurzije, a često organizuje putovanja iz domene vjerskog i banjskog turizma. Tokom cijelog perioda postojanja i rada putnička agencija ISO Komerc je nastojala da bude inovativna i zato je na tržište uvijek plasirala nove proizvode kako bi obogatila svoju ponudu i zadržala već davno postignuti tržišni rejting i konkurentnost. A što se tiče tog dijela moramo reći da je prva u regionu uvela destinaciju Budva i prva je prepoznala visok potencijal albanskog turizma. Zbog svih navedenih epiteta, ISO Komerc i njegova putnička agencija će još godinama biti među vodećim u domeni svog poslovanja. Treći segment poslovanja firme ISO Komerc je obuka vozača i tu posluje autoškola ISO Komerc, koja vrši obuku za sve kategorije. Ova autoškola ima sva potrebna vozila za obuku, moderno opremljen kabinet za teoretsku nastavu, instruktore sa višegodišnjim iskustvom i visoko obrazovane predavače teoretske nastave. Instruktor ove škole, gospodin Irnad Mujić, poznatiji kao Dado, ima maksimalnu posvećenost prema svojim kandidatima te posjeduje maksimalan nivo saradljivosti i tolerantnosti, što mu je pomoglo da postane jedan od najcijenjenijih instruktora u općini Cazin. A visok nivo obuke, to jest prepoznatljivost po kvaliteti iste, brzo se pročuo i zato ova škola ima iza sebe veliki broj uspješno obučenih kandidata. Ova autoškola je osnovana prije 4-5 godina i za relativno kratak period postojanja i rada uspjela je da uđe u društvo sa najpriznatijim autoškolama regiona. I uspjela je da uspješno posluje, iako znamo da je tržište u ovoj branši veoma zahtjevno i konkurentno.